Akcize na gorivo usvojene su u decembru prošle, a na snazi su od februara ove godine. 15 feninga po litru bit će usmjereno na izgradnju autoputeva, brzih cesta i rekonstrukciju postojećih puteva i moći će se koristiti isključivo u te svrhe. Govorilo se tada. Od tada do danas cijena goriva korigovana je 5 puta. Gradilo se nije. Uz najlošiju kupovnu moć u Evropi, ekonomsku i privrednu propast, šutnja o masovnom nezadovoljstvu, demokratsku vlast ponukala bi bar da se zapita, ali u konačnici i postidi. Loš životni standard nije doveo do javnog iskazivanja nezadovoljstva. Sociolozi su stava da iskustvo iz februara 2014. pokazuje da socijalni bunt u našoj zemlji donese uglavnom veliko ništa. Onda ih je napadala polugladnom policijom, poslije toga ih je kažnjavala. I šta sve nije radilo i koji sve oblici represije nisu korišteni. Poslije toga, kao što vidite, građani šute, a vlast i dalje samu sebe naziva demokratskom. Ponavljam, demokratska vlast morala bi da se pita zašto građani šute i da se stidi te šutnje. A u iscjepkanom državnom sistemu građani ne znaju ni gdje svoja prava mogu tražiti. Mislim da se radi o završnoj fazi uništavanja države. A uništavanje države znači da ljudi imaju protiv koga da se bune. Ja vas pitam sad, evo i sebe sam pitam, protiv koga bi bunt bio usmjeren u ovom trenutku? Kad su u nas nivoji vlasti raspoređeni praktično od opštine koja glumi državu pa do države same. Zbog toga uglavnom građani iz topline vlastitog doma pod parolom ništa se ne može promijeniti čekaju šta će donijeti novi dan, jer u promjene ni kroz socijalni bunt ne vjeruju. Zato što se to brzo uguši, pošalju ih kući, znači nema koristi nikakve. U nas neće biti protesta nikakih, jer su ljudi jednostavno, pravo da vam kažem, ništa utučeni, jednostavno utučeni su i misle da se ništa ne može promijeniti. Ja mislim da su građani opterećeni svim drugim obavezama i teško im je da se pokrenu. U stvari mogli bi da pokrenemo se i da promijenimo nešto. U Njemačkoj bi ovo porušilo za 1% cijena gore. Vidiš u Francuskoj što rade, ljudi ginu. Samo što malo najavio podig gore. Još u Francuskoj ima 2000 evra prosjek plate, ovdje nema ništa. I nije cijena goriva jedini razlog za nezadovoljstvo u Bosni i Hercegovini. 440.000 nezaposlenih bio bi dovoljan razlog da se vlast zabrine.